Dobar dan svima još jednom. Kad sam dolazim u ime Agencije za mobilnost i programe Europske unije i ovdje ću vam prezentirati program za cjeloživotno učenje, odnosno njegov podprogram Comenius. Rekli smo, agencija jest ustanova koja provodi programe za obrazovanje od strane Europske unije. Osnovana je 2007. a od 2011. smo punopravna članica programa Mladi na djelu i programa za cjeloživotno učenje. U sklopu ovoga programa sudjelovati se može i kretati u 27 zemalja članica Europske unije, zemlje članice EFTA, to su Island, Liechtenstein, Švicarska i Norveška, te sudjelovati mogu pristupne članice, odnosno Turska i Hrvatska. Program za cjeloživotno učenje jest podijeljen na dvije vrste aktivnosti. Prva vrsta su decentralizirane aktivnosti, odnosno one koje provodimo mi, znači Agencija za mobilnost koja se nalazi u Zagrebu, i te aktivnosti dijele se na četiri etape, kao što sam spomenula, znači na podprogram Comenius koji je namijenjen vrtićima, srednjim školama i osnovnim školama, zatim Erasmus koji je namijenjen visokom obrazovanju, Leonardo da Vinci koji je namijenjen strukovnom obrazovanju i Grundtvig koji je namijenjen općem obrazovanju odraslih. Postoji još i centralizirane aktivnosti koje provodi izvršna agencija u Briselu i to su transverzalni program i Jean Monnet program. No, mi ćemo se danas orijentirati upravo na Comenius. Unutar Comeniusa mogu sudjelovati vrtići, osnovne škole i srednje škole kao ustanove, mogu sudjelovati nastavno i nenastavno osoblje, zatim budući nastavnici, odnosno nastavnici bez nastavnog iskustva, trenutno nezaposleni nastavnici, zatim ustanove za školstvo na državnoj i lokalnoj razini kao što su Agencija za odgoj i obrazovanje, metodičari u sklopu institucija visokog obrazovanja, u nekim aktivnostima i sami učenici, te udruge i neprofitne organizacije. Ovaj program pokrenut je kako bi potaknuo mobilnost, odnosno putovanja samih nastavnika, nenastavnih osoblja i učenika, a sa ciljem da usavrše strane jezike i da upoznaju druge europske kulture, kako bi se potaknula suradnja i povezanost ustanova na europskoj razini i sve to s ciljem da svi sudionici, odnosno korisnici Comenius podprograma, poboljšaju svoja znanja, vještine, kvalifikacije u području rada u kojem djeluju. Comenius aktivnosti, ove koje provodimo mi, znači Agencija za mobilnost, mogu se dijeliti na dvije grupacije. Prva grupacija su individualne mobilnosti, znači one na koje možete ići samostalno, i to su stručna usavršavanja, zatim pripremni posjeti, asistenti, odnosno ugošćivanja asistenata, i individualna mobilnost učenika. S druge pak strane, postoje i aktivnosti koje su orijentirane na suradnju ustanova, znači vaših škola, i to su takozvana partnerstva koja mogu biti školska partnerstva i mogu biti i regio partnerstva. I povrh svega toga, kao jedna krovna aktivnost koja se dotiče svih ovih, jest portal eTwinning. Mi ćemo sada proći ukratko svaku od ovih aktivnosti, da vam dočaram ko se može gdje prijaviti, s kojim ciljem i koja su financijska sredstva koja možete postići kroz svaku od ovih aktivnosti. Individualno vama najinteresantnije bi bilo, vjerujem, Comenius stručno usavršavanje, koja jest i naša najpopularnija aktivnost, zato što ona omogućuje odlazak u inozemstvo, konkretno u zemlje članice Europske unije, sa ciljem usavršavanja znanja i vještina. Prijaviti se može svo nastavno i nenastavno osoblje, te trenutno nezaposleni nastavnici. Ova usavršavanja traju od jednog dana do 6 tjedana, u prosjeku je to 7 do 14 dana, najčešće su tako strukturirani, to su najčešće tečajevi, odnosno seminari, ali i drugi oblik ove aktivnosti je takozvani job shadowing, odnosno da vi izaberete profesora u ustanovi u Europskoj uniji i zatim ga pratite u njegovom radu. Financijske mogućnosti u sklopu ovoga aktivnosti su da dobijete do 700 eura za kotizaciju, koja je najčešće i dovoljna da pokrije cjelokupni trošak kotizacije, zatim do 400 eura za putovanje,
150 eura za jezičnu pripremu ukoliko vam je potrebna, jer se aktivnosti uvijek vode na stranim jezicima, najčešće je to na engleskom jeziku. Te za troškove života dobivaju se sredstva paušalno prema tome kolika je duljina vašeg boravka i destinaciji na koju idete. Ti troškovi života onda su vam dostatni da pokrijete troškove smještaja, prehrane, lokalnog prijevoza, turističkih znamenitosti itd. I najčešće ti troškovi su čak i previsoki, tako da vam dio sredstava onda i ostane. Druga mogućnost su comenius asistenti, odnosno ugašivanje comenius asistenata. Znači, kod comenius asistenata radi se o tome da mi financiramo boravak na stručnoj praksi u stranoj ustanovi u Europskoj uniji. Na ovu aktivnost mogu se prijaviti studenti nastavnog usmjerenja koji imaju barem 2 godine završene na fakultetu ili studenti koji još nemaju koji su završili fakultet, ali još nemaju formalno radno iskustvo. Na ovu aktivnost mogu ići u trajanju od 13 do 45 tjedana, te im se također financiraju troškovi života, obzirom na to koliko dugo provode na toj aktivnosti i u kojoj destinaciji, i do 150 eura. Konkretno, s ovom aktivnosti počeli smo tek ove godine i evo prvi puta imamo 6 asistenata koji su otišli u različite zemlje Europe. Možda ova aktivnost nije direktno povezana uz vas, ali postoji jedna protuteža za vašu ustanovu, a to je comenius ugošćivanje asistenata. Znači, vi kao ustanova možete primiti jednog takvog asistenta iz Europske unije da obavlja stručnu praksu u vašoj školi. Kako biste potaknuli europsku dimenziju vaše škole, kako biste možda uveli dvojezičnu nastavnu metodu i kako biste povećali motivaciju samih učenika. Također, znači, na ovu aktivnost prijavljuju se vrtići i škole i ona može trajati i 113 do 45 tjedana. Bitno je napomenuti da kod aktivnosti ugošćivanja asistenata škola ne dobiva nikakva financijska sredstva, ali s druge strane prima asistenta kojeg nije dužna platiti, s obzirom da on sredstva za svoje obavljanje asistenture dobiva od svoje nacionalne agencije. I ove godine imamo 9 škola iz cijele Hrvatske koje su primili takve asistente. Tako da evo, prvi put sad krećemo s tim i čini se da će aktivnost biti poprilično uspješna.